galeriji Mostovi Balkana možete pogledati izložbu grafika Jovane Milovanović koja traje do utorka. Sa početkom u 14 sati biće održano predavanje Sales and IT na Ekonomskom fakultetu u Svečanoj sali. Upoznat je sa osnovnim tehnikama prodaje, kao i uvid u trenutno poslovanje IT sektora. Sa početkom u 18 sati biće održano predavanje kako kreirati content marketing strategiju u KG Core. Ulazi slobodno. Sa početkom u 17 časova u američkom kutku TED Talks konverzacije. Teatru sa početkom u 20 časova izvešće se predstava Bašta Slezove boje. Sa početkom u 20 časova u Kulturnom centru Lomos možete se upoznati sa španskom kulturom, muzikom i plesom. Ulaz je slobodan. U kontakt galeriji SKC-a sa početkom u 20 časova otvorit će se izložba Vanje Žunić, Pavla Banović i Kristine Nikolić. Tokom marta meseca u okviru projekta Kinoteka utorkom u Domu omladine prikazat će se film I Hired a Contract Killer sa početkom u 20 časova. Predavanje Branislava Milanovića, vlasnika Milanović Industries Group, na Ekonomskom fakultetu sa početkom 14 sati. Sa početkom u 17.30 u američkom kutku Road Show, filmovi i konverzacije. U Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić bit će predstavljen časopis Korici od 19 sati. Sredom i petkom sa početkom u 16 časovu u američkom kutku Women Lead. Set radionice iz oblasti komunikacije i javnog nastupa namenjena svim ženama koje žele da radi na sebi. Za sve ljubitelje kockica u američkom kutku Lego Club sa početkom u 17.30. Sa početkom u 19 sati u kontakt galeriji SKC bit će održana književna večer sa slađenom gužvom.